Upravni odbor fudbalskog kluba Radnički na poslednjem svom okupljanju doneo je odluku o smenjivanju dosadašnjeg trenera Dejana Đurđevića u želji da se na ovaj način doprinese ostvarivanju boljih rezultata u preostalih šest kola, tokom kojih će se kragujevački klub grčevito boriti za očuvanje statusa superligaša. Pod vođstvom Đurđevića, koji je ekipu preuzeo od Slavenka Kuzeljevića u osmom kolu tekuće sezone, Radnički je odigrao ukupno 17 utakmica i zabeležio 5 pobjeda, 3 nerešena ishoda i 9 poraza, dok na tabeli zauzima pretposlednje mesto sa 23 boda. Iz kluba još uvek nema zvaničnih informacija o imenu novog trenera. Poznato je da je prva želja bio Radovan Ćurčić, čemu se usprotivio Fudbalski savez Srbije, jer ovaj stručnjak je trenutno selektor mlade reprezentacije. Nezvanično, kao mogući kandidati pominju se Dragoljub Bekvalac, ali i povratak Slavenka Kuzeljevića, koji je u prošloj sezoni sa Radničkim osvajanjem 6. mesta ostvario najbolji rezultat u klubskoj istoriji. Prilika za osvajanje odlučujućih bodova za opstanak u Superligi koja se ne sme propustiti. Utakmica 25. kola. Radnički Kragujevac, Jagodina. Subota, 27. aprila od 16:30 na stadionu Čikadača. Ulaz slobodan. Budi Kragujevčani, navijaj za Radnički. Fudbaleri Beloševačke pobede pretrpili su četvrti uzastopni poraz u prvenstvu zapadne grupe Srpske lige. U meču 22. kola oni su u Požarevcu poraženi od Mladog Radnika sa 2:0. Prvi gol za domaće postigao je Bojatović u 34. minutu iz 11 terca, kojeg je skrivio golman Beloševčana Glavičanin, zbog čega je dobio crveni karton. Konačan rezultat utakmice postavljen je u 78. minutu, kada se u strelce upisao Vuković. Pobjeda sada zauzima 8. mesto na tabeli sa 30 bodova i u sledećem kolu dočekaće lidera na tabeli, ekipu Sloge iz Petrovca na Mlavi. Seriju pobjeda u prvenstvu zonskog stepena takmičenja u grupi Morava nastavili su fudbaleri Grošničke Vodojaže. U utakmici 22. kola kao gosti savladali su Omladinac u Novom Selu sa 1:0. Šumadija 1903 je u derbiju kola na svom terenu bila bolja od Tutina 2:1, dok je Slavija, također kao domaćin, pobedila poslednje plasirani Prijevor sa 2:0. Jedini poraz od kragujevačkih zonaša pretrpela je Grbička Sloboda, koja je izgubila od Karađorđa iz Ribnice sa 1:0. Očekivanu pobedu ostvarile su rukometašice Radničkog, koje su sa 36:32 savladele imenjak u Beogradu u utakmici 20. kola Superlige. Domaći tim, koji zauzima poslednje mesto na tabeli sa samo jednim osvojenim bodom, pružio je žestok otpor kragujevačkoj ekipi, a pitanje pobednika rešeno je u poslednjih 15 minuta meča. Najefikasnije bile su Katarina Stepanović i Slavica Koperec sa po 9 golova, dok je 2 puta manje mrežu rivala pogodila Jasmina Kukić-Radojičić. U narednu kolu Radnički će na svom terenu igrati sa četvrtoplasiranim beogradskim Milenijumom, a ta utakmica odigraće se u nedelju od 19:00 u sportskoj hali Jezero. Odbojkašice Radničkog nisu uspjele ni u trećem pokušaju u svojoj istoriji da kroz baraž izbore plasman u Viner Štediše Superligu. Četvrtoplasirani tim iz nedavno završene sezone u društvu najboljih, Jedinstvo iz Stare Pazove, je i u trećem susretu ostvarilo pobedu, čime je sačuvalo dosadašnji status. U poslednjem duelu bilo je maksimalnih 3:0, po setovima 25-19, 25-15 i 25-14. Ovim porazom Radnički je i praktično završio sezonu, u kojoj je u prvenstvu prve lige osvojio drugo mesto sa skorom od 19 pobjeda i 3 poraza. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You're watching IT Sports Media.
Kragujevački strelac Stevan Pletikosić ostvario je dva trijumfa na takmičenju prvog kola Kupa Streljačkog saveza Srbije koje je održano u Novom Sadu. On je najpre trijumfovao u disciplini gađanja malokalibarskom puškom u ležećem stavu, ostvarivši u finalnoj seriji rezultat od 206,3 kruga, posle osvojenog petog mesta u osnovnom delu. Pletikosić je bio najbolji i u trostavu sa rezultatom od 1158 krugova, ponovo zahvaljujući odličnom ostvarenju u finalnoj seriji. Igrače Ekonomca sutra od 19 časova očekuje odlučujuća utakmica za prvi ovosezonski trofej na domaćoj sceni. U finalu Kupa Srbije na parketu Hale Jezero sastaće se sa jedinim pravim rivalom u poslednje vreme, ekipom Marba Intermeca. Beogradski tim je do sada uspeo da osvoji dve titule pobednika Kupa, a slavio je i u poslednjem finalnom duelu sa kragujevačkim timom koji je prošle sezone održan u Hali Šumice. U sutrašnji susret izabranici trenera Ivana Božovića ući će posle ostvarenog prvenstvenog trijumfa u Pirotu od 3:0, a bilo je primetno već tada da igrači Ekonomca više razmišljaju o sutrašnjem susretu. Svi se okreću u sredi, okreću se tom play-offu i trener Božović je pokušao s nekim taktičkim zamislima da odmori nekolicinu bitnih igrača i samim tim utakmica nije izgledala tako kako bi inače trebala da izgleda. Samim tim, znači, okrećemo se sredi, okrećemo se tom finalu koje je u Kragujevcu i nadamo se da će pobediti bolji. Iskusni Surdžić je tokom svoje karijere branio boje mnogih klubova u zemlji i inostranstvu, a svojevremeno je nastupao i za Marbu Intermezzo. U poslednjem prvenstvenom susretu uspeo je da na efektan način zatrese mrežu popularnih kafeđija, koje su vodile veliku borbu u nastojanju da zaustave ovog sjajnog igrača. Ovde već dugi niz godina imamo dva imena u tom srpskom futsalu, to su, znači, Marbo i Ekonomac. To da ne bi se osvrto na tu utakmicu, znači, kako bude u sredu, znači, ja poželim i njima i svojim sa igračima fer i sportsku igru, a još jednom kažem, pobedit će verovatno bolje. Može biti samo jedan. Aktuelni šampion Srbije Ekonomac i pobednik Kupa Marbo Intermezzo u završnoj borbi za prvi ovosezonski trofej na domaćoj fudbalskoj sceni. Finale Kupa Srbije, sreda 24. april 19 časova u Hali Jezero. Večiti derbi. Ekonomac Marbo Intermezzo.